Uštede energije jedan je od imperativa savremenog doba. Nadležni povodom nedelje energetike podsjećaju na projekat konverzije grejanja u školama i vrtićima koji bi doneo brojne povoljnosti ne samo u finansijskom smislu. Obuhvaćeno je 29 škola gde želimo kotlove sa lož ulja da konvertujemo u kotlove na pelet sa kompletnom, znači rekonstrukcijom instalacije i načinom upotrebe, gde bi grad u tom slučaju štedio bar 40% od budžeta, znači od sredstava, da ne pominjemo koji su sekundarni, odnosno po meni možda i primarni efekti, mnogo manje zagađenje životne sredine, mnogo lakše manipulisanje, znači tim sistemima, sigurnost u grejanju, nezavisnost od uvoza skupih fosilnih goriva. Ovu krupnu investiciju, međutim, grad neće moći sam da isfinansira. Pošto grad nema para, mi smo prešli na sistem ESCO finansiranja, odnosno javno-privatno partnerstvo sa ponuđačem koji će biti izabran na tenderu kad bude spremna tenderska dokumentacija, koji će finansirati kompletnu, znači, rekonstrukciju tog sistema grejanja, snabdevati škole grejanjem i kvalitetnim grejanjem i uz, da kažem, povoljan ugovor i s njim koji budemo napravili, efekti će biti jako dobri i za grad i za tog privatnog partnera. Nedelja energetike će ove godine biti zbog materijalnih ušteda obeležena malo skromnije. Iz Uprave za energetiku povodom toga najavljuju sednicu Saveta za energetsku efikasnost kao i radionicu o sistemima grejanja u Nišu koja će se održati u petak.